Spomenik oslobodiocima grada Niša u Drugom svjetskom ratu biće izrađen po idejnom rješenju akademskog vajara Bojana Konstantinovića i koautora inženjera arhitekture Milene Kostić. Ovo je odluka komisije koja je pregledala sve predloge prispele na konkurs za izradu idejnog rješenja spomenika. Drugoplasirani je rad diplomiranog vajara Radoša Radenkovića i inženjera arhitekture Marije Lukić, a treće plasirani je rad Sare Nikolić. Podsjetimo, na konkurs je pristiglo 12 radova koji su nedavno predstavljeni u paviljonu u Tvrđavi. Spomenik će biti postavljen u parku na Sinđelićevom trgu. Važnije od svega je ideja da se obeležavamo jubileje koji su bitni za grad i da se podsjećamo naše istorije. Kako kažu, narod koji ne poštuje svoju istoriju zaslužuje da mu se ona ponovi. Ideja je pokrenuta na sednici Skupštine grada, koja je krajem 2014. godine jednoglasno odlučila da se podigne spomenik oslobodiocima. U budžetu je obezbeđeno 8 miliona dinara. Niš nije imao takav spomenik i mislim da je to jedna civilizacijska vrednost našega grada, što ćemo jednu takvu odluku realizovati, nadam se, u toku ove godine. Autoru prvonagrađenog rada pripada nagrada u iznosu od 600.000 dinara, drugonagrađenom 400, treće nagrađenom 200.000 dinara. O najboljim rješenjima odlučivao je žiri u sastavu zamenik gradonačelnika Ljubivoje Slavković, vajar Dušan Rusalić, arhitekta Jovan Mandić, vajar Vlada Našanin i književnik Vidosav Petrović. Još se ne zna tačan datum postavljanja spomenika, ali je svakako zacrtan programom uređenja građevinskog zemljišta za ovu godinu.